Počinje najveća filmska smotra u regionu, Sarajevo Film Festival. Budite uz BHRT i specijalni festivalski program. Festivalsko Sarajevo, jutarnji program BHT1, javljanja reportera, razgovori sa gostima festivala. Festivalska pozornica, uživo na BHT1. Film, muzika, moda. Naša zvijezda Sarajevo Film Festivala. Gost dana, film dana. Lutajući reporter. Na crvenom tepihu Festivalskog trga pozdravljamo goste grada i festivala. Ne propustite, uživo na BHT1. BHT1 ekskluziv. Razgovori sa gostima Sarajevo Film Festivala, glumcima, rediteljima, producentima. Svakog dana u hronikama festivala donosimo sažetak festivalskih rešavanja.